sačuvanja s vladnikom na zemlju, tresa potopa požara pokolja, najnestuđenost i međusobnog data i da blagi prepoljubije Bogu, budi milosti i predusretljiv, da odvrati svaki nemoćne na naciju koju nas upravlja svoje pretnje i da nas pomiluje. Još se molimo i da Gospod Bog usluši glas moljenja nas grešnih i da nas pomiluje. Usliši nas, Bože, spasi naš narod svih krajeva zemlje i onih na moru daleko. I milosti budi, Vladiko, nama grešnima i pomiluj nas, jer si milostivi čovekoljubi Bog i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Mir svima. Glave svoje Gospodu priklonimo. Vladiko, mnogo milosti, Gospodi se Hriste Bože naš, molitvama se prečite Vladičice naše, Bogorodice i Pisme Djeve Marije, silom času i životvora krsta, zastupnicom čestih nebeskih sila, bestelesnim, čestnoga slavnoga proroka Petrička Jovana, svetih slavnih svekalnih apostola, svetih slavnih i dobropobjednih mučenika, prepodobnih i bogonosnih otaca naših, svetih otaca naših, veliki vasenski učitelji sveteja, Vasilija Velikoga, Grigorija Bogoslova, Jovana Zlatousta, svetih ravnoapostoli Metodija Kirila, učitelja slovenskih, svetog ravnoapostolnog kneza Ruskog Vladimira, po milosti Božjoj pravoslavni episkop eparhije Raško-Prizrenske i Kosovsko-Metohijske u egzilu. Svemu sveštenstvu, monaštvu i svima vernim sinovima i kćerima duhovnim blagodat, radost i mir uz sve radosni pozdrav. Mir Božji, Hristo se rodi. Otac blagoizvoli, Logos telo postade i djeva rodi Boga ovaploćenog, zvezda objavljuje, mudraci se klanjaju, pastiri se čude i tvar se sva raduje. Radost je, braćo i sestre i draga deco, znak Božića, znak praznika rođenja Bogomladenca Hrista u Vitlemu judejskom. Radost beše prisutna i one prve noći pre više od 2000 godina, kada Bog posla Sina svog da pohodi one koji seđahu u tami i senci smrtnoj. Sa one strane Jordana u Galileji neznabožačkoj javi se svetlost nebeska i obasja vas celi svet. Rodi se sunce pravde Hristos Bog naš od prečiste djeve Bogorodice. Rodi se Sin Božiji tajno u pećini, ali ga nebo svima objavi, poslavši zvezdu kao gromoglasna usta. Ta zvezda, čudesna zvezda Vitlejemska, privede mu mudrace istočne koji mu se prvi sa verom pokloniše i Bogorodici dare prinesoše. Gledajući sva ta neobična zbivanja duhovnim očima, crkveni pesnik se obraća Bogomladencu pitanjem: šta da ti prinesemo, Hriste, tebi koji si se nas radi na zemlji javio kao čovek? Jer svaka tvar tobom sazdana blagodarnosti prinosi. Anđeli pesmu, nebo zvezdu, mudraci darove, pastiri divljenje, zemlja pećinu, pustinja jasle, a mi mater djevu. Kličući na kraju: prevečni Bože, pomiluj nas. I mi danas, deco naša duhovna, u ovu roždestvensku noć obasjani tom iskonskom svetlošću bogopoznanja, sabrali smo se ovdje u ovoj ljuljačkoj pustinji, oko ovog malenog hrama, oko skromnih naloženih badnjaka, daleko od velegradske buke i meteža, daleko od velelepnih hramova i prekrasnih nemanjičkih zadužbina, da u miru i čistoti srca svoga dočekamo i sretnemo novorođenoga.
Danas su ovde prigode reči slepog igumana Stefana iz Njegoševog gorskog vijenca, koji se prisjeća gde je sve svečano dočekivao i proslavljao Božić, počevši od Vitlejema preko Atonske gore pa do Svetog Kijeva, da bi na kraju u lovnoj Crnoj Gori zaključio: ali je ova slava odvojila sa prostotom i sa veselošću. I mi bi se mogli zapitati otkud danas ovde ovoliki svet sabran iz svih krajeva naše otadžbine. Šta nas je pokrenulo na toliki put po ovom snegu i ledu? Koja je to zvezda koja nas je vodila i pored mnogih hramova provodila da bi nas ovde dovela? Odgovori na sva ta i mnoga druga pitanja jasna su za svakoga od nas ko se noćas ovde našao. Ljuta nas je nevolja nagnala sa jedne strane, jer po mnogim mestima, pa i po hramovima, pored blještave fizičke svetlosti, polijeleja i reflektora, zavladala je duhovna tama, umjesto duhovne radosti zavladala je apatija, umjesto evanđelske istine, jeres ekumenizma, umjesto duhovne topline, sibirska hladnoća od koje se duša ljudska mrzne i ledi. A duša ljudska je gladna i žedna Boga živoga i kao žedna košuta hita bistrim planinskim izvorima. U božićnim porukama i besedama većine naših arhijereja, nažalost, nema ni jednog pomena o duhovnoj pošasti i sve jeresije ekumenizma koja je poodavno na široka vrata ušetala u našu Svetosavsku crkvu. Kako bi uostalom oni i mogli da o tome govore i da osude nešto sa čim su se poistovetili? Tražići i ove godine pravedni zaručnik Josif sa Djevom Marijom prigodno mesto za prenoćište, koliko li će oni međutim sabornih pravoslavnih hramova proći u kojima neće biti dobrodošli, jer će u njima biti samo verbalizam ljubavi i ekumenistička istina po znacima navoda. Na kraju će se zaustaviti opet posle 2010 godina u nekoj pećini, u nekim jaslama. Sirotinske jasle nekoga hrama, poput ovog našega ovde u Ljuljacima, bez pozlaćenih polijeleja, možda i bez ukrasa, bez zlatotkanih odeždi i dijamantima ukrašenih mitri, bez bučnih orkestara i zanosnih melodija, bit će za nebeskog gosta mesto mira i pokoja. Zaustavit će se sveti putnici i zanoćiti u nekim jaslama u kojima će naići na duše srodne vitlejemskim pastirima, u kojima će zajedno sa duhovnom pripremom, sa pokajanjem i očekivanjem Emanuila biti udruženi i ispovedanje jedne nedeljive i nepodeljene crkve, radi koje se i ovaplotio velika Gosovjeta Angel. Crkva pak ekumenista sa dva ili mnogim plućnim krilima i onih koji je prihvataju i zajedno sa njom putešestvuju, nema nikakav dodir sa njegovom crkvom, sa njegovom ljubavlju, sa njegovom istinom, jer ekumenizam sačinjava prorokovanu cerkov lukavnujušćih, koja nema ništa zajedničko sa crkvom simbola vere, u kome pravoslavno ispovedamo veru samo u jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu. U toj veri i u toj crkvi živjeli su i spasavali se svi naši sveti preci, od svetoga Save i pre svetoga Save, pa sve do svetog vladike Nikolaja i prepodobnog Justina Ćelijskog. Tu veru i tu crkvu oni nam ostavišu u amanet da je čuvamo i sačuvamo i da je kao jedinu sigurnu lađu spasenja ostavimo našim potomcima, našoj deci i omladini. Obasjani tom istinskom svetlošću duhovnom, kao nekada pastiri u noći vitlejemskoj, mi smo se posle mnogih stradanja i progona okupili ovde, da u radosti duhovnoj dočekamo i proslavimo prvi naš Božić u egzilu. Sva stradanja i nevolje kroz koje smo prolazili punih 10 godina na Kosovu i Metohiji
i ova kroz koja sada prolazimo kao izgnanici sa Kosova i Metohije, nisu i ne mogu da pomute radost praznika Božića. Mi znamo i pamtimo da je Gospod Isus Hristos, iako Sin Božiji, na zemlji bio najveći stradalnik. On je progonjen od Vitlemske pećine, od jednoga zloga cara Iroda, pa do Golgote na kojoj je raspet za vreme drugoga Iroda. Zato je Gospod kasnije i propovedao i govorio da su blaženi prognani pravde radi, jer je njihovo carstvo nebesko. Praznujući dan njegovog rođenja, mi se radujemo što je nas pribrojao u te blažene, jer nas je udostojio i darovao nam ne samo da ga verujemo, nego i da stradamo za njega. Rođenje Bogomladenca Hrista unosi radost u svaki dom, u svaku dušu Bogu predanu, a naročito u čiste i bezazlene duše nevine dece. Mi, hrišćani, verujemo i znamo dolazak Hrista Spasitelja u svet u korenu izmenio ljudski život i samu našu prirodu. Mi više nismo robovi grehu, no slobodne sluge Božije. Mi se ne plašimo burnih stihija ovoga sveta, jer imamo tiho pristanište u carstvu Hristovom. Mi više nismo sami u ovome svetu, jer je s nama Bog, koji nam u svakoj nevolji i svakoj muci pruža ruku pomoći. I mi noćas čujemo glas nebeskog vesnika koji nam govori: ne bojte se, jer gle, javljam vam veliku radost, jer vam se danas rodi spas, Hristos Gospod. Te reči su one prve blagoslovene noći upućene vitlemskim pastirima, a preko njih celom rodu ljudskom, svim narodima i plemenima i svakoj duši ljudskoj. Na Božić Bog se javi u telu i sa njim se javi sve što je božansko, sveto i savršeno, sva punoća božanstva telesno. Sve je to dato i predato nama ljudima, dato svakome od nas, dato crkvi Hristovoj, da u njoj i kroz nju svaki od nas stekne večnu istinu, večnu pravdu, večnu ljubav, večno dobro i večni život. Otuda mi, pravoslavni hrišćani, ne prestajemo radosno klicati i slaviti Gospoda Hrista kroz bezbroj molitava i pesama i uzdaha, da bi On i nas blagodaću svojom rodio i preporodio, učinivši nas svojim pravim sledbenicima, kako bismo živjeli njegovim božanskim zapovestima, njegovim svetim vrlinama, da u ovome životu hodimo kao što je On hodio, da idemo tragom njegovim i da živimo u njegovom bogočovečanskom telu, crkvi pravoslavnoj, koju je On osnovao na zemlji kao stup i tvrđava istine. Sav smisao Božića, deco naša duhovna, izražen je u programskoj pesmi Anđela nad pećinom Vitlejemskom. Slava Bogu na visini i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Uvek i svuda na prvo mesto dolazi proslavljanje Boga na visini, ne nekog i bilo kakvog Boga, po znacima navoda i idola, kojih je danas prepun svet, nego onog Boga koji je tako zavolao svet da je Sina svoga jedinorodnog dao za spasenje sveta. Proslavljanje Boga bio je i ostao jedini uzrok i uslov mira na zemlji, toliko potrebnog svima ljudima i svima narodima. A to dvoje dovodi do dobre volje među ljudima, koja opet omogućava i mir na zemlji i proslavljanje Boga. Sve je bogomudro međusobno povezano i protkano. Zato je Božić nepresušni izvor neiscrpne večne radosti za svako ljudsko biće, za svakog čoveka. Zato se mi hrišćani radosno i veselo pozdravljamo o Božiću i posle Božića do bogojavljenja čudesnim, sve radosnim pozdravom Hristos se rodi. I odpozdravljamo sa vaistinu se Hristos rodi. Kroz taj pozdrav i odpozdrav mi vršimo misiju anđela, vesnika i glasnika Božijih, koji donosi dobru i blagu vest ljudima. U toj duhovnoj radosti mi želimo da i vama, braćo i sestre,
čestitamo i srećnu nastupajuću 2011. godinu sa verom i nadom da nam ona bude blagoslovena, da donevši više mira, slobode i pravde, da donese više mira, slobode i pravde među ljude na zemlji. Sa takvim molitvenim željama, prizivajući blagoslov Božiji na sve vas, mi vas još jednom pozdravljamo pozdravom večnog mira i radosti. Mir Božiji, Hristos se rodi. Srećna nova 2011. godina, vaš molitvenik pred Vitlejemskim bogomladencem, episkop Artemije, o Božiću 2010. godine. Za Božić, za Uskrs, za Svetoga Savu, spremali za decu našu i neke poklončiće. I ove godine nije bez toga bilo. Zahvaljujući bratu Mirku Jović i Starih Pazova i njegovim prijateljima koji se postarali, imamo ovde nešto paketića, pa deca koja su ovde prisutna da priđu, da prime božićne poklone, ne od Deda Mraza, nego od Božića Bate. Božić, Božić, blagi dan, blago Hrista rođendan. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Djeva Hrista rodila, pelenama povila, u pećini Hristos spi, sveta djeva nad njim di. U pećini Hristos spi, sveta djeva nad njim di. Slama lepo miriše, Bogo majka uzdiše, u tom zvezda zasija, pećina se zagrija. U tom zvezda zasija, pećina se zagrija. Anđeli se spustiše, pastirima javiše, veselte se svi noćas, rodi nam se Hristos spas. Veselte se svi noćas, rodi nam se Hristos spas.
Kad to čuli pastiri, srce im se umiri, pa kliknuše svi u glas, nek se slavi Hristos spas. Pa kliknuše svi u glas, nek se slavi Hristos spas. Nek mir svuda caruje, nek se srce raduje, nek se svako popravlja i Gospoda proslavlja. Nek se svako popravlja i Gospoda proslavlja. Božić, Božić, slavi dan, blago Hrista rođendan. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obas